Nakon duge i hladne zime, pred nama je nedelja sa pravim prolećnim vremenom. U utorak u Vranju sunčano i toplo, jutarnja temperatura 2 stepena, najviša dnevna 14 stepeni. Sunce će ogrijati i ceo Pčinski okrug. Drugi dan radne nedelje biće obeležen smenom sunca i oblaka, temperatura od 2 do 14 stepeni. Temperatura od 14 stepeni sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, nešto malo niže biće u Vladičinom Hanu i Surdulici i temperatura će iznositi 11 stepeni, dok će u Preševu i Bosilegradu biti 10 stepeni i za stepen niže biće u Trgovištu i temperatura će iznositi 9 stepeni. U Srbiji se očekuje promenljivo oblačno vreme, u nekim krajevima mestimično sa slabom kišom. Duvaće slab i umeren severni vetar. Najniža temperatura od 2 do 8 stepeni, najviša od 15 do 20 stepeni. Toplo je u glavnom gradu Srbije sa najvišom dnevnom temperaturom od 17 stepeni. Isto toliko bit će i u Nišu, za stepen toplije bit će u Novom Sadu i temperatura će iznositi 18 stepeni, dok će u Kragujevcu temperatura iznositi 15 stepeni. Sada se slikom selimo na Kopaonik. U nastavku pogledajte kako izgleda ova planina obasjena zracima sunca. Uživajte u lepoti koja sledi. Vremenske prilike najavljene za sutra mogu relativno povoljno uticati na hronične bolesnike, dok se od meteoropatskih reakcija mogu javiti glavobolja i poremećaj sna. U jutarnjim satima sutrašnjeg dana moguće je magla na nekim deonicama, pa se vozačima savjetuje oprez pri vožnji. Prilagodite brzinu uslovima na putu. Lepo vreme i prolećne temperature očekuju nas i u danima pred nama. Pratili ste vremensku prognozu. Do sledećeg viđenja. Prijetno!